programa su obuhvaćeni obaveze iz strateških i drugih dokumentata koji inač predstavlju osnovu za pripremu godišnjeg programa rada vlade. Odmah na početku da kažem da će vlada na jednoj od narednih sjednica usvojiti akcijoni plan za ispunjavanje prioriteta i mišljenja Europske komisije, kojim će tvrditi aktivnosti za ispunjavanje sedam prioriteta i znaznačenog mišljenja, odnos odrediti nosioce aktivnosti, rokove i indikatore njihove realizacije. Što istovremeno u osnovi predstavlja i nastavak i konkretizaciju aktivnosti na daljem uskladzivanju domaćeg zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, jačanju vladavine prava, nastavku suštinskih reformi pravosuđa, državne uprave i lokalne samouprave, borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala, daljem u napređivanju medijskih sloboda i jačanju saradnje sa organizacijama civilnog društva, zaštite od diskriminacije, jačanju regionalne saradnje i bilateralnih odnosa sa susjednim državama. Osnovna ta statistika, ovim programom planirano je 370 obaveza, i to 196 u tematskom dijelu, a 174 u normativnom. Od normativnih, naglašavam, a, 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 se odnose na 122 predloga zakona, 40 uredbi i 12 odluka.